Novi zakon o unutrašnjim poslovima Srbije tema je još od septembra prošle godine, kada je nacrt ušao u skupštinsku proceduru, pa iz nje povučen po nalogu predsjednika, a nakon negodovanja u javnosti oko novina koje je zakon predvideo. Danas ponovo ide na javnu raspravu, a prvi put članovi radne grupe MUP-a odgovaraju na kritike. Najpre biometrijski nadzor. Upravi za međunarodnu operativnu saradnju ocenjuju ga kao legitiman i neophodan alat uređen evropskim propisima. Ja ću samo podsjetiti terorističkih akata u Parizu, terorističkih akata u Londonu i način na koji su te policije uspele da reše tako brzo, a svi znate kako brzo su uspeli. I jedini pravi osnov i pravi put da za uspešnu borbu protiv organizovanog kriminala i terorizma jeste upravo biometrija. To su standardi i ja ću vas podsjetiti da trenutno u Interpolu kroz Face Recognition alatku, odnosno bazu podataka, 179 države članice učestvuju. Opovrgavaju navode da će biometrijski nadzor biti masovan i neselektivan. To ne znači da će nakon stupanja na snagu zakona, već sutradan, sve kamere koje postoje u Republici Srbiji da budu priključene na nekakav biometrijski softver. Na zakon o zaštiti podataka o ličnosti obavezuje da i kada budemo imali osnov za korišćenje ovog softvera, pre otpočinjanja svake radnje obrade izvršimo novu procenu uticaja. Dakle, praktično, kada budemo imali usvojen zakon sa ovakvom odredbom, kada nam on bude pružao osnov da koristimo biometriju, da bismo praktično taj softver mogli da koristimo, moramo da imamo pojedinačne procene uticaja kojima će da dokažemo neophodnost i srazmernost. Druga kritika nevladinog sektora odnosila se na osnov po kom policija može izvršiti pretres bez sudskog naloga. Danas to čini kako bi uklonila ozbiljnu i neposrednu opasnost po ljude i imovinu. Novim nacrtom to može učiniti i ako postoji sumnja na pripremu, izvršenje ili počinjeno krivično delo, što MUP-u opravdavaju delovanjem u slučajevima nasilja u porodici. Demantuju također da identifikaciona oznaka policijskog službenika u buduće neće biti vidljiva. Ova odredba ne znači da policijski službenici više neće imati pločice sa prezimenima, već znači da će onda kada imaju zaštitnu opremu preko uniforme koja po svojoj prirodi zaklanja ovu pločicu sa prezimenom, da će na tim posebnim delovima uniforme, na toj zaštitnoj opremi, postojati neka oznaka koja će omogućiti identifikaciju, vidljiva oznaka naravno, koja će omogućiti utvrđivanje identiteta ili identifikaciju policijskog službenika koji je postupao. Konferencija za medije MUP-a tek je zagrebala po površini brojnih pitanja koje se u javnosti doživljavaju kao sporna. Predstoje okrugli stolovi sa svim zainteresovanim učesnicima i to u Novom Sadu, Nišu i Beogradu. Na zahtev civilnog sektora javna rasprava, koja je prvobitno trebalo da bude završena 31. decembra, produžena je do 22. januara. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.